Poštovani sugrađani, proteklo je 10 godina od vremena kako srpski radikali nisu učestvovali u lokalnoj vlasti u opštini Bogatić. Na ovogodišnjim izborima smo osvojili dva odbornička mandata i sada, kao i u periodu do 2010. godine, zalagaćemo se za realizaciju ključnih infrastrukturnih projekata, prvenstveno vodovode i kanalizacije. Infrastrukturna uređenost je osnovu privlačenja bilo kakve vrste investicije i smatramo da je bez nastavka radova na tom polju besmisleno govoriti o bilo kakvoj fabrici ili nečemu sličnom. Također, srpski radikali će se zalagati za što bolji plasman poljoprivrednih proizvoda jer su oni baza celokupnog privrednog razvoja opštine Bogatić. Opština Bogatić ima ogroman potencijal zbog svog geostrateškog položaja, blizine nekoliko većih gradova, državne granice sa Bosnom i termalnih voda koje tek treba iskoristiti. Nećemo se vraćati u prošlost, već ćemo u sadašnjosti svi zajedno raditi da poboljšamo budućnost. Opština treba da predstavlja servis građana i srpski radikali će uvek biti tu da saslušaju svaki vaš problem i sugestiju. U saradnji sa koalicionim partnerima iz Srpske napredne stranke, srpski radikali će raditi na jačanju ekonomske moći opštine, što će u velikoj meri uticati na životni standard naših sugrađana. Kada je u pitanju Srpska radikalna stranka, radi se na regeneraciji celokupnog sistema počevši od njegove osnovne ćelije mesnog odbora. Jaki mesni odbori su stub moći svakog opštinskog odbora, pa tako i našeg. U narednom periodu u okviru opštinskog odbora u Bogatiću biće formirano nekoliko saveta radi što efikasnijeg sagledavanja problema građana. Među prvima će biti formiran savet za omladinu, jer kao što je slučaj u većem delu Srbije, tako je i kod nas problem motivisati omladinu da ostane i živi na selu. Iskoristit ćemo ovu priliku da se zahvalimo svim građanima koji su nam dali podršku na prethodnim izborima, kao i da pozovemo sve zainteresovane da nam se priključe i svojim radom i zalaganjem doprinesu prosperitetu opštine Bogatić.